Dobro večer, gledate Dnevnik federalne televizije. Vijesti koje su obilježile dan. Više od 40 zaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini. Tri smrtna slučaja. Tuzlanski kanton i dalje jedno od najvećih žarišta zaraze. Britanski naučnici otkrili da bi deksametazon mogao biti djelotvoran u liječenju ozbiljnih slučajeva COVID-19. Nakon hapšenja Mirsada Topčagića u Krajini, SDA zahtjeva ostavke. Ista stranka u Mostaru gubi ministre. Hasan Hodžić sa vijećničke na klupu osumnjičenog. Mijenjanjem stranačkih dresova do bosa. Partije sa mnogo kadrova u krizi identiteta. Jedno od najvećih žarišta koronavirusa u Bosni i Hercegovini trenutno je na području Tuzlanskog kantona. Aktivna su 144 slučaja zaraze, od čega 21 novi slučaj i jedan smrtni ishod u protekla 24 sata. Nadležni su pokrenuli proceduru donošenja odluke o proglašenju epidemije na ovom području, ali kažu pooštravanja restriktivnih mjera neće biti. Muškarac srednje životne dobi koji je preminuo u UKC-u u Tuzla bio je pozitivan na koronavirus. Ovo je šesti smrtni slučaj u Tuzlanskom kantonu od početka pandemije do danas. Po protokolu je uzet uzorak, testiran je i pokazao se kao pozitivan slučaj. Dakle, naglašavam, radilo se o onkološkom pacijentu. U protekla 24 sata najviše zaraženih je sa područja Banovića, a nagli porast broja zaraženih u Tuzlanskom kantonu posljednjih nekoliko dana je posljedica nepoštivanja mjera zaštite i neodržavanja fizičke distance, no epidemija još nije proglašena. Proglašenje epidemije na području naše kantona jeste u nadležnosti, ali postoji tu i dio posla koji treba da odradi druga ministarstva, dakle procedura je u toku. Eventualno pooštravanje restriktivnih mjera moglo bi dovesti do velikog kolapsa u privredi i ekonomiji, što bi, smatraju u kriznom štabu, dovelo do nesagledivih posljedica, uzimajući u obzir situaciju na ovim poljima u martu i aprilu, kada je sve stagniralo. U ovom momentu donošenje nekih određenih jačih restriktivnih mjera zaista nema smisla. U smislu zatvaranja objekata ili ograničenja, ali ima smisla u smislu pojačane kontrole mjera lične zaštite kako na javnim prostorima, tako evo da kažem na radnim mjestima. 13 osoba pozitivnih na COVID-19 je na liječenju u UKC-u Tuzla, jedna osoba je na respiratoru, a 131 u kućnoj izolaciji. Inače, u Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrovana su 3 smrtna i 45 slučajeva zaraze koronavirusom. Od toga smrtni slučajevi i 33 zaraženih u Federaciji. U Republici Srpskoj danas nešto manji broj novo zaraženih, ukupno 12, iako su duži period bilježili veći broj u odnosu na Federaciju BiH. Mlađa populacija je sve više na udaru virusa, što je jasan dokaz da su grupe koje su društveno i radno aktivnije samim tim i više izložene. Iz Federalnog kriznog štaba poručuju da je veći teret odgovornosti sada na kantonalnim vlastima. Mi očekujemo posebne napore od epidemioloških službi na nivou kantona, dakle kriznih stožera, u donošenju vrlo aktivnih i možda čak i nepopularnih mjera, ali očekujemo da pokušaju riješiti situaciju na tim kantonima. Trenutno u kantonu Sarajevo je hospitalizirano 7 osoba u izolatoriju kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Svi pacijenti su respiratorno stabilni i nisu životno ugroženi. Većina zaraženih su mlađe osobe, te je prosječna starost zaraženih osoba oko 38 godina, a 80% osoba je mlađih od 50 godina. Vlada Japana donirala je našoj zemlji japanski lijek Avigana. Količina je predviđena za liječenje 100 pacijenata zaraženih koronavirusom. Ovaj lijek već se koristi u Japanu. Pokazao se kao izuzetno djelotvoran u sprečavanju razmnožavanja COVID-19. Primopredaja donacije predviđena je za sutra, a doprinijeće daljem jačanju saradnje u oblasti zdravstva između Bosne i Hercegovine i Japana. Britanski naučnici tvrde da su pronašli jeftini i široko dostupan lijek koji može spasiti živote pacijenata sa ozbiljnijim simptomima koronavirusa. Riječ je o deksametazonu, steroidnom lijeku koji ublažava razne upalne procese. Otkriće je proizašlo iz najvećeg svjetskog testiranja postojećih medicinskih tretmana da bi se vidjelo djeluju li kod COVID-19. Istraživanje koje je počelo u martu pokazalo je da je lijek kod pacijenata na respiratorima smanjio rizik od smrti sa 40 na 28%. Pacijentima koji su trebali kisik, smrtnost se smanjila sa dosadašnjih 25 na 20%. Deksametazon nije djelotvoran kod blažih slučajeva COVID-19.
Presretan sam što mogu objaviti da je provedeno prvo uspješno kliničko testiranje lijeka za COVID-19, zahvaljujući briljantnim naučnicima sa Oksfordskog univerziteta. Zahvaljujući sredstvima vlade, uspjeli smo dokazati da deksametazon smanjuje smrtnost. Ovo je ogroman korak naprijed, zahvaljujući činjenici da smo odabrali pristup koji se oslanja na nauku. Nakon spornih nabavki respiratora, kako u Federaciji, tako i u Republici Srpskoj, u Narodnoj skupštini RES-a predviđene teme dnevnog reda otišle u drugi plan. Burna rasprava upravo o respiratorima. Optužbe opozicije na račun vlasti i obrnuto. Zastupnici koji nisu baš aktivni tokom rasprave dobili su i novo ime. Sada su krompir zastupnici. Od kretanja cijena respiratora na kineskom sajtu Alibaba, zanimljivih ili nevjerovatnih replika i zahtjeva, pa sve do burne rasprave i međusobnog prepucavanja. Stari scenarij, poznati akteri i vruća tema, sporne javne nabavke. Poslanici opozicije tražili su od resornog ministra zdravlja da obrazloži način kupovine, ali i visinu plaćene cijene respiratora. Pitao sam više puta, hoću direktan odgovor. Da li znate da je uvozna cijena respiratora 4 miliona, uvozna u Bosnu i Hercegovinu, prodani su fondu zdravstvenog osiguranja za 15,1 milion. Ko je uzeo 11 miliona? Vidjeli smo da jedna cijena respiratora VB70 košta na Alibabi trenutno, može se vidjeti, 11.000 dolara, a da je Republika Srpska plaćala 157.000 maraka. Cijenu respiratora diktirale su tadašnje okolnosti na tržištu, pojašnjava Alen Šeranić, ministar zdravlja i socijalne zaštite. I ovi respiratori nisu nabavljani na Alibabi da ne bi javnost bila pogrešno obavještena. Konkretne cijene respiratora o kojima vi, gospodine Vukanoviću, govorite ovdje, ja imam apsolutno informaciju, a to je da su oni nabavljeni po cijenu od 59.550 eura. Ovdje sam računao gospodinu Stanivukoviću, evo reći ću i vama, ako se to prevede u konvertibilne marke, doda marža od 14%, na to PDV, onda ćete dobiti jediničnu cijenu od oko 157.000 konvertibilnih maraka. Vukanović u svom prepoznatljivom stilu imao je još jedno pitanje. Interesuje me koliko je te opreme došlo u Hercegovinu i da li je Hercegovina sastavni dio Republike Srpske ili smo mi smeće i otpad. Ako Hercegovina pitanje. Nije sastav Republike Srpske, dajte vi donesli ovdje neku odluku da se mi ocijepimo, lako ćemo mi, imamo mi dovoljno resursa. Oštre kritike opozicije uslijedile su zbog najave izmjene skupštinskog poslovnika koji bi onemogućio diskusiju i javno iznošenje činjenica, tvrde iz PDP-a. Stanivuković je u plenarnu salu donio i krompir, dok je poslanike koji se tokom ovog saziva nisu niti jednom javili za riječ ili diskusiju nazvao krompir poslanicima. Upravo su oni tokom mandata revnosno naplatili po 100.000 maraka i to sve od građanskog novca. Nisam vidio, nisu riječ rekli. Tužilaštvo Unsko-sanskog kantona danas je od kantonalnog suda u Bihaću zatražilo određivanje mjera zabrane Mirsadu Topčagiću, savjetniku premijera USK, koji je jučer priveden u okviru akcije Pero. SDA je zatražila smjenu Mustafe Ružnića, premijera Unsko-sanskog kantona, zbog hapšenja njegovog savjetnika. Ružnić je odgovorio, prvo neka pozovu svoje kantonalne zastupnike na isto. Osumnjičenom savjetniku premijera Mirsadu Topčagiću stavlja se na teret da je u maju ove godine, koristeći se službenim utjecajem i položajem, pokušao onemogućiti vođenje krivičnog postupka u akciji Peru. Tužilaštvo Unsko-sanskog kantona zatražilo je mjere zabrane. Mjera zabrane obavljanja funkcije savjetnika premijera Unsko-sanskog kantona, mjera zabrane posjećivanja prostorija Vite plus Cazin i Visoke međunarodne škole Cazin, kao i Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta Unsko-sanskog kantona, te mjera zabrane sastajanja sa određenim licima. Tužilaštvo nije tražilo mjeru pritvora, smatramo da se ciljevi mogu ostvariti mjerama zabrane. Konačna odluka kantonalnog suda očekuje se sutra. Nakon ročišta osumnjičeni Mirsad Topčagić je pušten. A obratio nam se i njegov advokat. Mi smo se protivili određivanju bilo kakvih mjera zabrane iz razloga što ne postoji niti osnovana sumnja da je počinio krivično djelo koje mu se stavlja na teret, a ovaj postupak sav je proveden isključivo po prijavi ministra obrazovanja Unsko-sanskog kantona i njegovog prvog saradnika, odnosno sekretara ministarstva, gdje su oni se dosjetili da nakon 19 dana podnesu prijavu za događaj koji je se navodno desio 21.5. 2020. godine. Zbog dešavanja u proteklih godinu dana, članovi SDA u Skupštini USK traže ostavku premijera Mustafe Ružnića.
narušen je kredibilitet, autoritet pa i dignitet kako vlade kantona, tako i samog premijera gospodina Ružnića i naš stav je da bi minimum odgovornost prema građanima kantona bio da premijer podnese ostavku nakon čega bismo na nivou skupštine kantona našli neko alternativno rješenje. To mogu uraditi trenutni koalicioni partneri, dakle bez stranke Demokratske akcije. Premijer kantona Mustafa Ružnić danas nije želio govoriti o zahtjevu za njegovu smjenu. Učinit će to, kako je rekao, nakon odluke kantonalnog suda o mjerama zabrane Mirsadu Topčagiću. Vijećnik u opštini Novi Grad, Hasan Hodžić, koji je uhapšen zbog sumnje za primanje dara i drugih oblika koristi, predat je tužilaštvu kantona Sarajevo na daljnje postupanje. Hodžić je u ovoj opštini djelovao kao nezavisni vijećnik, no nešto ranije, u mandatu od 2014. do 2020. djelovao je u sklopu BOS-a. Od 100.000 maraka od stranog investitora kako bi putem vijećnika općine Novi Grad ishodovao odluku o promjeni regulacijenog plana na području ove općine. Iako je Hodžić nezavisni vijećnik, političku karijeru 2008. započeo je kao kadar SDP-a, čiji je član bio samo taj mandat. Nakon osvojenog mandata, Hodžić napušta stranku i djeluje samostalno do novih izbora, odnosno 2016. Tada se priklonio BOS-u. Kada mu je nova stranka dala povjerenje, Hodžiću je pokazalo iskustvo, iskoristio kao paravat za dobijanje poena, a onda opet odlučio biti sam svoj gazda. I nije on jedini na interesantan način obilježio BOS. Promjene političkih stavova nadmašile su promjene nacionalnosti. Tako su se 2014. BOS-ovi Rasim Smajić i Haris Pleho u Skupštini kantona Sarajevo izjasnili kao Srbi. Da nešto u BOS-u neštima, negira lider stranke. Oni su se javno izjasnili da su to radili zbog okolnosti da je recimo tadašnji član predsjedništva odjedanput postao iz Bosanca Hrvat i imao više hiljada maraka, 7-8 hiljada maraka mjesečno, a njihovo izjašnjenje samo pokazuje da pokažu apsurdnost toga i ne bi im donijelo niti jednu marku jer ne mogu dobiti ništa po osnovu promjene statusa. Nema ništa pa ni krivične odgovornosti. Vratimo se tamo gdje ima. BOS-ov nekadašnji kadar Esad Radeljaš iste godine završio je sa lisicama na rukama. Uhapšen, osuđen i oslobođen. Sve to zbog zloupotrebe novca koji je umjesto za finansiranje stranke preusmjerio na privatni račun. Stranka kojoj pripada i tada je Radeljašov čin osudila, presuđujuću presudu pozdravila, njega isključila, ali i dalje vodi borbu sa svojim ljudima. Zloupotreba položaja mandata je proces koji BOS vodi 20 godina na način da se mandat može oduzeti izabranom zvaničniku od strane političke stranke. Ovako mi smo taoci nemoralnih ljudi koji u stvari dođu u ruke nemoralnim vladajućih stranaka i raznih onih koji pokušavaju preko njih profitirati. One s krizom identiteta u nemoralne ne svrstavaju, pa je tako Haris Pleho u aktuelnom sazivu u Skupštini kantona Sarajevo nakon Srbina ponovo Bošnjak. Kao takav bio je ključna 18. ruka za smjenu šestorke. I u drugim kantonalnim skupštinama i opštinskim vijećima nerijetko kada fali ruka više, tu je BOS. U prevodu njihova je najskuplja, jer kada si BOS, nisi BOS. I dok se priča u vezi sa rješenjem problema izbora u Mostaru zahuktava, pa je za sutra najavljen nastavak razgovora delegacija HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA pod pokroviteljstvom međunarodne zajednice, stanje u Hercegovačko-neretvanskom kantonu se komplikuje. Naime, taj kanton više od godinu i po nakon opštih izbora nema izvršnu vlast. Do sada su je činili isključivo kadrovi HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA, čiji su odnosi u posljednje vrijeme poljuljani, što se pokazalo i na prošloj sjednici Skupštine, kada je klub Bošnjaka povukao vitalni nacionalni interes tokom rasprave o zakonu o izvršenju budžeta. S druge strane, ni u SDA čini se stanje nije najbolje. Njihova tri ministra trebala bi preći u redove SBB-a. Za sada su poznata dva ministra. Željko Laketić, ministar gospodarstva, koji istina nije bio član SDA, ali je bio njihov izbor za popunu takozvane srpske kvote u vladi HNŽ-a. Drugi je Suad Balić, ministar pravde i lokalne samouprave. Balić, ali i nitko iz te stranke, nije odgovarao na naše pozive, dok je Laketić potvrdio prelazak, premda još nije zvanično postao članom SBB-a. Mi smo pokazali da nama nije stalo do pozicija i u ovom momentu nama pozicija gospodina Laketića nije značajna koliko nam je značajna njegova moralna lična crta koju mi želimo da inkorporiramo u naš SBB.
Iz HDZ-a BiH najavljivali su mogućnost formiranja vlasti bez SDA. Žele više stranačku vladu u kojoj pak mjesta ne bi bilo jedino za DF. Neće više pristajati, poručuju, na ucjene iz SDA. Tražimo da ozbiljno sjednemo i da razgovaramo. Mi smo upućivali poruke svim ostalim, jer vlast u našoj županiji je moguće formirati, znači, i mimo SDA, ako oni nisu za taj u ovome trenutku, za taj postupak ili za taj proces. Ipak u SBB-u i SDP-u kažu da nisu dobili pozive na razgovore. SDP i onako nije zainteresiran za kolaboriranje s nacionalnim strankama, ali bi podržali, poručuju, kvalitetne ministre i mandatara. Novi stari Nevenko Herceg za njih to nije. Dokad ćemo mi čekat mandatara da on sastavi novu vladu? Tako da je, mi smo na prošloj sjednici pozvali predsjednika skupštine da oduzme jeli mandataru to pravo da sastavlja novu vladu, jer očigledno da on nije sposoban za to. Pozvali su i SDA da ne uvjetuju formiranje vlasti na federalnoj sa vlašću u HNŽ-u, inače će ovako stanje dočekati sljedeće opće izbore, što je nedopustivo. I u SDP-u i u SBB-u ipak smatraju da će izvršnu vlast, unatoč trenutačnoj ljutnji, ipak formirati stari prijatelji HDZ BiH i SDA. Nazire li se rješenje za Mostar, tema je našeg trećeg dnevnika. Uoči sutrašnjeg sastanka za federalnu televiziju govore Alija Behram, Irma Baralija i Marin Bago. Emisija je na programu u 22 sata. Kanton Sarajevo mogao bi postaviti temelje za reformu policije u BiH, koja je neophodna za odvajanje policije od politike. To znači i vraćanje povjerenja građanima u vladavinu zakona. Sve stranke u Skupštini kantona Sarajevo podržale su inicijativu za reformu javne sigurnosti u ovom kantonu, na potezu vlada i ekspertne grupe. U kantonu Sarajevo, kako se mijenja vlast, tako se mijenja i policijska uprava. U protekle dvije godine od posljednjih izbora, komesar u ovom kantonu imenovan je čak dva puta. Reforma policije neophodna je na nivou države. Inicijativom za reformu unapređenja javne sigurnosti u kantonu Sarajevo žele postaviti temelje za napredak. Ja sam dao neki rok, ne znam hoće li on biti dovoljan, od 90 dana da se formiraju tri ove ekspertske grupe koje će raditi na samo izradi ovoga zakona o upravi policije, kao i zakona o policijskim službenicima uz pomoć međunarodne zajednice. Takav model je prisutan u distriktu Brčko. Međutim, ovdje je poprilično komplicirano stanje, nemam ništa u biti protiv ovakve inicijative, međutim, mislim da je prekratak rok za implementaciju 90 dana iz prostog razloga što će se morati promijeniti Ustav kantona Sarajevo. Primjenu zakona očekuju od 2022. godine, nakon općih izbora. Put kreiranja i implementacije trebao bi donijeti nezavisno, profesionalno, transparentno i odgovornije djelovanje uprave policije. To znači bez uplitanja politike, ako je to u našoj zemlji moguće. Biće ovdje vrlo interesantno na koji način i kako će se birati komesar. Ima jako puno modaliteta i u svijetu i u Europi da imamo možda veće prisustvo u izboru komesara, veće prisustvo samih građana. Podrška za inicijativu u Skupštini kantona bila je jednoglasna, no optimizma kada je riječ o implementaciji malo da ima. Da li ćemo uspjeti, dakle, to je pitanje koje je nad ovim gradom postavljeno već 25 godina. Svaki nastavak reforme uprave policije Narod i pravda će u potpunosti podržati. Početak reforme za nezavisnost policije i jačanje odgovornosti pozdravile su ambasada SAD-a u BiH i OHR, iako je praksa pokazala da svaka vlast želi svoju policiju. Pitanje je koliko će ih se do implementacije najavljene reforme promijeniti. Osim u ovoj našoj zemlji, potrebne su i reforme u drugim oblastima, ali i veći angažman kada je riječ o migrantskoj krizi kojoj se svako malo pristupa na različite načine. Koliko su vlasti ozbiljno shvatile ovaj problem, govori i najava Evropske komisije o mogućem uskraćivanju pomoći našoj zemlji u polju upravljanja migracijama. Reakcija je ovo Evropske komisije na kritike premijera Unsko-sanskog kantona Mustafe Ružnića na, kako se navodi, nedjelovanja Evropske unije. Dok smo mi izvršavali ono što smo obećali, ostatak neophodnih koraka koji trebaju biti poduzeti su na vama i ostalim vlastima Bosne i Hercegovine, odgovaraju iz Evropske komisije. Premijeri Federacije Republike Srpske Fadil Novalić i Radovan Višković u Banja Luci su razgovarali sa čelnicima Elektroprenosa BiH. Skupština akcionara kompanije usvojila je informaciju o planu investicija za ovu godinu, koji će biti dostavljen Državnoj regulatornoj komisiji za električnu energiju na odobravanje. Skupština je dala saglasnost za ulaganje više od milion eura u objekte.
Ovom odlukom odobrene su rekonstrukcije 3 postojeće kao i izgradnja 8 novih transformatorskih stanica sa priključnim dalekovodima. Odobrena je izgradnja 2 nova dalekovoda te jedna rekonstrukcija postojećeg. Spomenuta odluka je obuhvatila i nabavke energetskih transformatora kao i obnavljanje telekomunikacionog sistema. Podsjećamo, entitetski premijeri su prije mjesec dana dogovorili deblokadu rada kompanije Elektroprenos BiH i realizaciju investicija vrijednih 163 miliona maraka. Na području Tuzlanskog kantona 6 rudara u 3 najveća rudnika su pozitivni na koronavirus. Za sada testiranje su pokazala da virus nisu prenosili na ostale komorate. Obavezna izolacija za testirane rudare značajno je smanjila broj rudara u proizvodnji u rudniku Šikulje. U rudnicima tvrde da su higijensko-epidemiološke mjere u teško provodive, a eventualno širenje zaraze moglo bi destabilizovati elektroenergetski sistem naše zemlje. Prije ulaska u rudnik obavezno je mjerenje tjelesne temperature rudara i dezinfekcija ruku. Prvi slučaj rudara koji je pozitivan na COVID-19 već je ugrozio proizvodnju u rudniku Šikulje, najproduktivnijem krekinom rudniku. Privremeno su iz proizvodnje isključeni svi rudari koji su bili u kontaktu sa zaraženim rudarom. To ljudi sve pretežno iz neposredne proizvodnje i pogotovo su baš sa radne jedinice ugra gdje se vrši proizvodnja, onda možete zamisliti kako je stanje na ovom rudniku, gdje jedna smjena čitava ne funkcioniše i ne radi. Ako nemate jedne smjene, proizvodnja je prepolovljena napola. Ne može se ispuniti plan. U rudnicima Kreka još jedan rudar je pozitivan na koronavirus. Radi se o rudaru koji nije imao kontakte sa ostalim kolegama u rudniku Dubrave. U Banovičkom rudniku su zaražena 2 portira, testiranje su završena, virus se nije dalje širio. Također, 2 pozitivna slučaja na COVID-19 nisu dovela do širenja zaraze u rudniku Đuđevik. Rade operativne te poslove, nisu bili direktno u vezi sa uposlenicima koji su znači uposleni direktno u jamskoj proizvodnji. Najviše je ugrožena jamska proizvodnja u kojoj su bilo kakve mjere na sprječavanju širenja koronavirusa praktično neprovodive. Ne možete jednostavno nositi masku i izvršavati radne zadatke u objektu sa podzemnom eksploatacijom uglja. Zaštitne rukavice vam ne znače ništa. Ukoliko država hitno ne reagira i značajnije ne pomogne rudnicima, širenje koronavirusa u jamama i površinskim kopovima moglo bi dovesti do velikih posljedica, upozoravaju rudari. Bićemo u situaciji da nemamo dovoljne količine energije. Ne do Bog da u takvoj jednoj situaciji dođe do širenja epidemije, da uđemo u jednu fazu u kojoj se nalaze neke od evropskih zemalja. A takav scenarij pokušavaju izbjeći minimalnim zdravstveno-epidemiološkim mjerama za koje se nadaju da će spriječiti dalje širenje zaraze, čija bi eventualna ekspanzija mogla drastično ugroziti proizvodnju uglja i destabilizovati elektroenergetski sistem naše zemlje. Kriza izazvana koronavirusom bila je povod privrednicima naše zemlje da naprave inicijativu za samoodrživost domaće proizvodnje i jačanje ekonomije Bosne i Hercegovine. Slične ideje viđene su i prije, ali nije došlo do njihove realizacije. Hoće li ovog puta biti drugačije? 22 stručnjaka iz raznih oblasti napravili su prijedlog i plan jačanja domaće privrede sa posebnim fokusom na prehrambenu i farmaceutsku industriju te energetski sektor. Strateška orijentacija na proizvodnju hrane, smanjenje uvoza, povećanje izvoza, korištenje energije vjetra i sunca, usmjeravanje većeg dijela fondova prema lijekovima domaćih proizvođača te poreske olakšice, ključ su postizanja većeg nivoa samoodrživosti i konkurentnosti, tvrde privrednici. Evo i zašto. Kod nas je uvoz veći od izvoza u prehrambenoj industriji na godišnjem nivou oko 2 milijarde maraka. U proizvodnji hrane leži glavni problem. Znači, nama je generalno problem što u Bosni i Hercegovini je poljoprivreda socijalna kategorija i u Bosni i Hercegovini su uglavnom poljoprivredom bave ljudi koji nemaju šta raditi. Mi smo svoj fokus stavljali na izvoz i razvoj na međunarodnim tržištima jer nažalost u Bosni i Hercegovini nije bilo sluha. Bilo je mnogo opstrukcija, vjerovatno od raznih uvoznih lobija, ali naravno i od naših, da kažem, državnika koji su morali stati više iza svojih domaćih proizvođača. Inicijativa Mi to možemo sadrži oko 150 konkretnih mjera koje se odnose kako na velika, tako i na mala i srednja preduzeća. Sada je pitanje koliko sluha će imati nadležni. Ništa od toga neće biti. Privrednici održe sastanak, zaista oni veliki koji nisu ni tražili nikakvu pomoć, ali žele da unaprede poslovanje. Međutim, uvijek to završi na nekom
pismu želja, mera, predloga za koji se kaže da dobar je i to i na tome se sve završi. Uz sve proceduralne zakonske i političke prepreke, tu je i pitanje koliko su građani svjesni da trebaju podržati domaće privrednike. Vlada Republike Srpske razmatra gradnju odlagališta radioaktivnog otpada u blizini Dubrovnika i to kao posljedičnu mjeru na namjeru Hrvatske da gradi takvo odlagalište na Trgovskoj gori. Potvrdila je to ministrica za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju u Vladi Republike Srpske Srebrenka Golić. Imenovan je i ekspertni tim za geološka i seizmološka istraživanja i upućena je inicijativa prema zajedničkim institucijama da se putem Ministarstva vanjskih poslova omogući rad tima i u Hrvatskoj, kazala je Golićeva. Protestom solidarnosti Zagreb u epicentru, nekoliko inicijativa za rješavanje problema građana čiji su domovi uništeni ili oštećeni u zemljotresu koji je grad i okolinu pogodio 22. marta. Na protestu organiziranom na Trgu bana Jelačića u Zagrebu skupilo se 200-tinjak građana nezadovoljnih jer ni nakon 2,5 mjeseca od zemljotresa nema pravog rješenja za sanaciju nastalih šteta. Od nadležnih traže da im se omogući dostojanstven život. Građani žive u jednom informacijskom kaosu s tim da se stvara privid normalnog života kojeg ovdje nema. Ove ulica je ovdje živi možda 15% stanara koliko je živjelo do 22.3. Organizatori protesta ističu da su zbog loše politike HDZ-a i zagrebačkog gradonačelnika građani ostavljeni na cjedilu. Mi smo ovdje da pokažemo danas da su ti ljudi stvarno ostavljeni na cjedilu. Zagreb je jedan divan grad koji sigurno zaslužuje bolje, a to da li će to biti jednom spomenik neradu, neorganiziranosti, to je na nama da mi to promijenimo. Od vlade je zatraženo donošenje hitnih mjera za saniranje štete, a dio tih mjera treba biti razrađen sistemom kreditiranja, pri čemu banke trebaju ponuditi povoljne kreditne linije i za pravne i za fizičke subjekte. Te mjere, navode, trebaju biti na snazi sve dok novi saziv Sabora ne usvoji zakon o obnovi Zagreba. Žao mi je. Ja bi se najrađe solidarizirao s njima i došao na prosvjed. Dijelom. Sad ću vas iznenaditi. Zato što nema zakona. Šta da napravim? Da se objesim na Jelačić placu? Ili da me zapalite kod Jordana Bruna? Bandić kaže da nije u njegovoj nadležnosti donošenje zakona o potresu. Ističe da je učinio sve da bi zakon prošao, dao primjedbe, prijedloge i sugestije. Jubilarno 60. izdanje Internacionalnog teatarskog festivala MES ove godine bit će održano, ali u nešto drugačijem konceptu. Program neće trajati 10 dana, već će se predstave, promocije i izložbe podijeliti na način da će trajati sve do oktobra 2021. godine. Uz moto festivala Nostalgija za budućnošću, ovogodišnji MES će kroz umjetnost propitivati mogućnosti održavanja kulturnog života u situaciji koju je nametnula pandemija koronavirusa. Sve planirane predstave bit će izvedene, njih 13 iz 12 zemalja svijeta, ali će se izvoditi sve do 61. izdanja MES-a. Ove predstave koje su kompliciranije, a drugim riječima koje su skuplje, ćemo nastojati da igramo što kasnije u narednoj godini u nadi da će doći do neke promjene, jer za neke od predstava koje stvarno jako skupe, nije baš, ne vjerujem da je adekvatan način organizirati na način da u pozorištu imate samo 50-ak ljudi. Osim predstava ove godine, bit će otvorena i izložba iz arhiva MES-a koja svjedoči o 60 godina postojanja najstarijeg i najznačajnijeg teatarskog festivala u regiji. Predstava koja će ove godine otvoriti festival dolazi iz Crne Gore, a nakon toga publiku očekuje i velika produkcija iz Italije. Mi ćemo također u septembru na trgu, pozorišnom trgu Susan Sontag ispred Narodnog pozorišta u suradnji sa Narodnim pozorištem realizirati i predstavu Moby Dick, italijanskog reditelja Stefano Tea. Iz sigurnosnih razloga mali MES ovoga puta održat će se online. BH Selekcija također je doživjela promjenu i sada je platforma koja podrazumijeva javni poziv poslije kojeg će se raditi koprodukcijske predstave sa pozorištima širom Bosne i Hercegovine. Dnevnik je završen, poštovani gledaoci. Sportski blok u narednim minutama. S vama večeras Lemana Rašić. Hvala na pažnji. Doviđenja.